Dobrodošli u Hotel Balkan. Ovo je hol. Ovuda su prolazili svakojaki svjetski probi svijeti i ološ. Ali i velika gospoda. Sjećam se da je bio jedan koji je bio veći i od mene. Ključno. Doće maca na vratance. Ovaj hol su uvijek najviše voljela djeca. Recimo, Dragan, naš direktor, sin vlasnika hotela. Imao je čak i onaj autić, pa se vozao vuda kao u onom strašnom filmu. Da. Bio je jako simpatičan. A ko bi rekao da će da ispadne takvo čupre? Dragane, dijete moje, pa ti si govno čovjek. A šta ćeš, možda je čovjek takva sorta, pa što ga ti više čeličiš, on ispada sve mekanije. I tačno sam znao šta će da bude kad je rekao Branku. Idemo u Beograd na dan, dva, privatno. A Branko mu odgovori. Samo nemoj da mi se zaljubljuješ privatno. Pod stare dane. Aj zdravo. Govorio sam ja Branku. Ne možeš tako. Nije to Čuko pa da mu bacaš štap, a onda ti ga vraća. Ali, ko sluša dragog. I ja šta ću? Ćutim.